Tehnički fakultet Mihajlo Pupin sve više prepoznaju IT kompanije koje ostvaraju saradnju zbog kvalitetnog obrazovanja koje nudi studentima. U novom amfiteatru prednosti, mogućnosti i potencijale predstavili su IT kompanije Vega i Konsultir. Ono što bi mi želeli je naravno da ostvarimo saradnju sa fakultetom. Mi smo poslali pismo o zainteresovanosti za saradnju, sad čekamo odgovor od fakulteta, tako da tu bismo i mi pomogli nekim našim iskustvima koje smo stekli tokom rada. Isto tako smatramo da na ovom fakultetu imamo jako puno talentovanih ljudi koji mogu dati veliki doprinos razvoju naše kompanije i generalno IT tržišta u našem gradu. Svi studenti su sa našeg fakulteta došli kod nas u firmu, tako da to opet pokazuje da ovdje ima jako puno talentovanih ljudi. Kompanija Vega IT Sourcing nedavno je otvorila kancelariju u Zrenjaninu. Bave se razvojem softvera za inostrano tržište. Mogućnost i u narednih par mjeseci da zaposlimo 25 osoba. Vezano za stručnu praksu, to iskreno zavisi od studenata. Znači, mi imamo mogućnosti da ih primimo. Praksa će biti otvorena tokom cijele godine, e sad samo zavisi od njih kada njima isto odgovara zbog obaveznih vežbi i predmeta fakulteta i njihovih privatnih obaveza. Do sada naše iskustvo je da studenti nakon završetka ovog fakulteta imaju sjajan potencijal, znači imaju znanje, dovoljno osnovno znanje, pogotovo u pristupu rješavanja problema. Pored obuke i usavršavanja, u IT kompanijama postoje druge značajne povlastice. Ono što je značajno jeste da je prosječna plata u IT sektoru veća u odnosu na prosječne plate u državi. Zahtevi studenata tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin i onako kako budu ove IT kompanije pokazivale tehničkom fakultetu Mihajlo Pupin koja su to znanja i iskustva koji naši diplomirani studenti moraju poneti sa ovog fakulteta da bi bili spremni da odmah po diplomiranju mogu uspešno da rade. To je glavni zadatak, znači, ove saradnje. Inače, izražavam svoje lično zadovoljstvo kao građanin grada Zrenjanina, što velike kompanije dolaze u naš grad, što su prepoznale ovaj grad kao dobro mesto, ne samo za život, nego za uspešan razvoj mladih ljudi koji treba da ostanu i razvijaju dalje ovu zemlju. Sve više IT kompanija otvara svoje predstavništvo u Zrenjaninu i ostvaruje saradnju sa tehničkim fakultetom. Upravo iz tog razloga studenti imaju priliku da se usavršavaju i zaposle u toku i nakon studije. Kompanija Konsultir otvaraće razvojni centar u Srbiji. Plan im je da zaposle 150 ljudi, dok će Vega IT u Zrenjaninu zaposliti 25 ljudi.